Pred nama je danas jedna publikacija koju mi nismo bez razloga nazvali izvještaj. Izvještaj ima različitu konotaciju kod nas na Zapadnom Balkanu. Prvi put unazad mnogo godina u Bosni i Hercegovini se vrši pregled prakse ne samo najviših sudova, dakle po pravilu se to radi praksa Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, Evropskog suda, eventualno Vrhovni sud. Ovaj put Bosna, mi smo jednom specifičnom metodologijom rada ugradili i praksu sudova okružni i kantonalni, čiji predmeti ne dođu do Ustavnog suda. I vrlo je bitno da se pravo na slobodu stalno naglašava, da se ti standardi stalno naglašavaju. Jer, nažalost, koliko god se trudili, uvijek postoji elemenata kada je došlo do narušavanja nečijeg prava na slobodu, pa i na ličnu bezbjednost. Potreba za harmonizacijom prakse sudova BiH sa odlukama Evropskog suda za ljudske prava i Ustavnog suda BiH je jasno navedena u svim relevantnim stručnim izvještajima. Vlada Ujedinjenog kraljevstva je u zadnjih 8 godina podržavala pravosudna tijela BiH u ovom procesu. Sudije će putem ovih publikacija imati jednostavan pregled svih relevantnih sudskih odluka i principa pravnog tumačenja. Ova važna prava, poput prava na slobodu i sigurnost ličnosti i slobodu izražavanja, su u samoj srži demokratskog društva.